Ljubica Marić se ubraja u najinteresantnije i najoriginalnije stvaraoce u generaciji kompozitora koja je pred Drugi svetski rat povela srpsku muziku savremenim evropskim tokovima. Rođena 1909. godine u Kragujevcu, Ljubica Marić je nakon završene muzičke škole u Beogradu, gde je bila učenica Josipa Slavenskog, nastavila studije u Pragu 1929. godine. Kompoziciju je učila u majstorskoj školi državnog konzervatorijuma u klasi Jozefa Suka i na odeljenju za četvrt stepenu muziku kod Alojza Habe. Uporedo sa time pohađala je i odsek za dirigovanje na Praškom konzervatorijumu, kao i dirigentske kurseve kod Nikolaja Malka u Pragu i Hermana Šerhena u Strasburu. Tako je postala jedna od prvih žena dirigenata u Evropi i prva žena koja je dirigovala simfonijskim orkestrom Češkog radija. Po povratku u Beograd 1938. godine, Ljubica Marić postaje profesor u muzičkoj školi Stanković u periodu od 1945. do 1967. predaje teorijske predmete na muzičkoj akademiji. A u postratnom periodu ona se bavi i dirigovanjem. Diriguje na javnim koncertima koji se održavaju u studiju u Radio Beogradu. Muzički izraz Ljubice Marić je jasan i jezgrovit, zasnovan na baštini evropske prošlosti, prvobitno sa izrazitijim osloncem na zapadnoevropske uzore, a kasnije sa duhom koji zrači sa balkanskog tla. Otvorenost prema novom ostalo je trajno obeležje njene kreativne ličnosti. Sa druge strane, afinitet prema narodnom melosu, prisutan u nekim najranijim mladalačkim radovima, a zatim povremeno potisnut, izbija u prvi plan tek u zrelom razdoblju njenog stvaralaštva. Tada se izgradila snažna kompozitorkina stvaralačka individualnost koja inspiraciju nalazi u arhaičnim i filozofskim motivima, uvek vezanim za iskonske najdublje korene narodne umetnosti. U skladu sa svojim stvaralačkim nastojanjima, Ljubica Marić je često isticala da je svaka živa realnost složenija od bilo kakvog ograničavanja, te da se savremenost i prošlost ne suprotstavljaju, već da se uzajamno potvrđuju, zajedno rastu i prerastaju u novo. Dela nastala 30. godina 20. veka, za vreme kompozitorkinih studija u Pragu, nose obeležja ekspresionističkih stilskih obeležja. U njima Ljubica Marić poseže za tada aktuelnim eksperimentalnim izrazom, u kojem tradicionalni muzički sklad i tradicionalna tema nisu neminovna osnova za izgradnju muzičkog dela. Među ostvarenjima nastalim u ovom periodu nalaze se i gudački kvartet, muzika za orkestar, kao i duvački kvintet, premijerno izveden na Festivalu Međunarodnog društva za savremenu muziku u Amsterdamu 1933. godine. Izraziti afinitet mlade kompozitorke prema novom zvuku, tipičan za ovo njeno stvaralačko razdoblje, pokazuju i dela komponovana u Habinom četvrttonskom sistemu,
trio za klarinet, trombon i kontrabas i svita za četvrt stepeni klavir, obe kompozicije nastale 1937. godine. Prve kompozicije koje Ljubica Marić piše posle Drugog svetskog rata nose obeležja tradicionalnijeg i muzičkim folklorom obojenog govora, koji je karakterističan za većinu tadašnjeg srpskog i jugoslovenskog stvaralaštva. Reč je o delima manje više prigodnog karaktera, kao što su Brankovo kolo za klavir ili stihovi iz Gorskog vijenca za bas i orkestar, gde je Njegoševa poetska reč oblikovana na način dramskog monologa sa osloncem na slovenski muzički realizam. Međutim, u svom muzičkom iskazu u sonati za violinu i klavir iz 1948. godine, Ljubica Marić nastoji da pronađe dublje veze sa narodnom umetnošću i na individualan način dočara prizvuk folklornog melosa. Najznačajniji stvaralački period Ljubice Marić započinje kantatom pesme Prostora iz 1956. godine. Inspiraciju za naslov pesama Prostora autorka objašnjava na sledeći način. Prostor u isto vreme znači i prostor i vreme i postojanje. Smrt je iza prostora, van vremena, ništa. Ali u doživljaju ona se protivstavlja životu, stoga je uvek živolika, ma i kako najabstraktniji negativ postojanja. Literarnu osnovu kantate čine nadgrobni napisi sa stećaka bosanskih bogumila. Arhaični jezik daje im patinu drevnosti, a potresni izraz večitih razmišljanja o zagonetki života i smrti čini ih vanvremenskim i opšte ljudskim. Na osnovu 7 odabranih epitafa nastalo je 7 pevanja grupisanih u dve celine. Tekst je ozvučen na način koji istovremeno deluje i arhaično i savremeno. Iako kompozitorka nije koristila folklorne melodije, muziku prožima duh našeg tla, a muzički izraz dela oslobođen konvencija uverljivo podlači filozofske i humane dimenzije sadržaja teksta. Naklonost prema umetnosti i duhu proteklih vekova, naročito prema duhovnoj klimi srednjovekovnog Balkana, što je jedna od osnovnih odlika stvaralaštva Ljubice Marić, posebno je izražena u ciklusu Muzika oktoiha. Elementi iz prošlosti ovde su samo povod za originalno i savremeno stvaranje. Njih je Ljubica Marić pronašla u bogoslužbenoj pojačkoj knjizi Osmoglasnik, odnosno oktoih, u kojoj su napevi srpskog narodnog crkvenog pojanja prema svojim melodijskim karakteristikama raspoređeni u 8 grupa koje se nazivaju glasovi. Te napeve zabeležio Stevan Stojanović Mokranjec. Ciklus čine oktoiha 1 za simfonijski orkestar, vizantijski koncert za klavir i orkestar, kamerna kantata Prag sna za recitatora, sopran, alt i kamerni orkestar, rađena na stihove Marka Ristića i delo Ostinato super tema oktoiha za harfu, klavir i gudače. Kantatom iz Tmine pojanje za meco, sopran i klavir iz 1983. godine Ljubica Marić pokazuje afinitet za srpski srednji vek, za arhaičnost i duhovnost. Pod naslovom Recitativna kantata, Ljubica Marić je istakla važnost teksta, iz čijih zvučnih odlika proizilaze karakteristike melodije glasa. Tekstualnu osnovu dela čine zapisi srpskih monaha na marginama knjiga koje su čitali i prepisivali, nastali u razdoblju između 13. i 16. veka, koje je u zbirku pod istim naslovom sakupio i objavio istoričar književnosti Đorđe Trifunović. Izabrane tekstove Ljubica Marić je u dramaturškom pogledu tretirala na poseban način. Izlažući ih određenom redosledu, ostvarila je među njima specifične značenjske i muzičke veze, tako da su neki od njih dobili sasvim novo tumačenje u ovom kompozitorkinom ostvarenju. I u drugim novim, savremenim muzičkim jezikom izraženim delima Ljubice Marić pronalazimo dimenziju drevnog. U kompoziciji Arhaja iz 1992. godine, koja je pisana za gudački trio, autorka evocira daleki zvuk renesanse. A u kompoziciji Čudesni miligram iz iste godine, koja je komponovana za sopran i flautu, ona još jednom stvaralačku inspiraciju pronalazi u srpskom osmoglasniku. Godine 1963. Ljubica Marić je izabrana za dopisnog, a 18 godina kasnije za redovnog člana Srpske akademije nauka i umetnosti.
Njena pristupna beseda nosila je naziv Monotematičnost i monolitnost oblika fuge. Dobila je brojne nagrade, među kojima izdvajamo nagradu Savezne vlade za muzičko stvaralaštvo, Oktobarsku nagradu grada Beograda za ostvarenje pesme Prostora, Sedmojulsku nagradu za životno delo, kao i Oktobarsku nagradu grada Beograda za životno delo, koju je dobila 1996. godine. Posebno priznanje i počast bila je organizacija recitala dela Ljubice Marić u Amsterdamu 1996. godine, kao i premijerno izvođenje njene kompozicije Torzo u Kelnu. Više kompakt diskova sa njenom muzikom snimljeno je kako u našoj zemlji, tako i u inostranstvu. Ljubica Marić je preminula u dubokoj starosti, 2003. godine zauzevši istaknuto mesto u srpskoj muzici, zahvaljujući svojoj duhovnosti i specifičnoj misaonosti muzičkog jezika.